first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. Večeras je u Centru za mlade Laura prva filmska večer ili kako smo je mi nazvali Laura Movie Night. Nadamo se da je to samo prva ovakva večer u nizu i nadamo se dosta dobrom odazivu naših mladih iz našeg grada. S obzirom da su sami birali film koji ćemo večeras gledati, imali smo anketicu na našem Instagram profilu gdje smo im dali na izbor 4 filmska naslova. Oni su se odlučili u velikom postotku, mislim nešto preko 70% baš za ovaj film, a drago nam je što možemo reći da smo kroz ovu večer ostvarili suradnju i sa volonterkom Lucy iz Nizozemske koja je ovdje došla raditi u udruzi X, ali svidio joj se Centar za mlade, izrazila je želju volontirati i kod nas i kad je došla ovdje na sastanak shvatili smo da zapravo imamo jako puno zajedničkih ideja i jedna od tih ideja bila je upravo i ova filmska večer, tako da se nadamo da će i njoj ova večer ostati u posebno lijepom sjećanju s obzirom da ona u mjesecu rujnu napušta naš grad. I am a Dutch volunteer at X, which is an organization in Petrinja, and today we are hosting a collaboration between X and Laura of a movie night. Today we're going to watch Fight Club, which the public of Petrinja has chosen themselves, and after the movie moment we shall have a little Kahoot session, and perhaps afterwards we shall discuss the deeper contents of the film. And the main aim of this collaboration was to offer the youth of Petrinja a moment to gather together and enjoy each other and watch a lovely film.